Nikada ne sumnjajte da mala grupa posvećenih ljudi može promijeniti svet. U istoriji je uvek bilo samo to i dovoljno. Reči su Margaret Mead koje su se u Sremskoj Mitrovici i tekako ostvarile. Polukoncertni klavir Kavaji GL30 uručen je predstavnicima Mitrovačke muzičke škole Petar Krančević, čime je akcija koja nosi naziv 88 nota ljubavi uspešno završena. Akciju je pokrenula Dušanka Gavrilović, profesorka klavira u muzičkoj školi Petar Krančević i predsjednica Rotary kluba Sremska Mitrovica. Današnji dan, 22. aprila, muzička škola u svom vlasništvu ima jedan novi polukoncertni klavir koji poklanja Rotary klub Sremska Mitrovica. Rezultat je akcije 88 nota ljubavi koja je sprovedena u prethodnih par meseci. 88 zbog toga što klavijatura ima 88 dirki i svaku dirku koja po ceni od 20.000 dinara je kupio, tako kažem, neko od donatora, da li fizičko ili pravno lice. Tako da, odnosno, ukupno imamo 82 donatora jer su neki kupili po dve ili tri dirke. Ova akcija još jedna je u nizu koju Rotary pokret organizuje. Stvarno mi je izuzetno drago da će mnogi naraštaji i deca na ovom klaviru učiti i prezentovati naš grad na najbolji mogući način. Ovo je stvarno i prostor i ambijent u kome se možemo osjećati fantastično. Uveren sam da će zadovoljstvo biti obostrano i da ćemo na kraju vidjeti tu zadovoljnu decu koja će učiti na ovom novom klaviru. Zahvalnost Rotary klubu i svim donatorima izrazio je Eddie Time, pomoćnik direktora muzičke škole Petar Krančević. Veliku zahvalnost naravno dajemo Rotary klubu i svim donatorima koji su učestvovali u ovoj akciji. Predivan klavir je doniran našoj školi koji će služiti ne samo sadašnjim učenicima, nego i budućim naraštajima koji će razvijati svoj talent na ovom instrumentu. Svaka dirka pronašla je put do svog vlasnika. Na učenicima muzičke škole ostaje da na njima sviraju najlepše melodije.